Slušajte ovo pažljivo. Tinta se još nije ni osušila na prvom pregovaračkom poglavlju, a Mađarska je već povukla potez koji je zaustavio ceo proces. Budimpešta je odbila da podrži otvaranje novih pregovaračkih grupa za Ukrajinu i Moldaviju u julu, što je prema navodima evropske publikacije Politico efektivno blokiralo dalji napredak ove dve zemlje ka članstvu u Evropskoj uniji. A šta se tačno dogodilo? Mađarska se usprotivila slanju službenog pisma Evropskoj komisiji i Evropskom savetu. To pismo je trebalo da iznese usaglašeni stav svih 27 država članica o daljem napretku pregovora. I pogađate, Budimpešta je bila jedini glavni grad koji nije podržao taj dokument. Jedini od 27 članica. Samo jedna je rekla ne. Ali priča tu nestaje. Ovo nije bilo iznenađenje. Već na samitu EU, održanom u Briselu sredinom juna, mađarska strana je insistirala na uklanjanju jedne ključne reči iz završnih dokumenata. Tražili su, kako navodi Politico, da se izbaci formulacija da nove faze pregovora sa Ukrajinom i Moldavijom treba otvoriti što je pre moguće. I ta rečenica što je pre moguće našla se na udaru. Zašto? Zato što Mađarska i Peter Mađar smatraju da bi prebrzo otvaranje svih pregovaračkih klastera poslalo pogrešnu poruku. I tu dolazimo do ključne stvari. Peter Mađar, mađarski premijer, izjavio je nešto što je odjeknulo širom Evrope. Rekao je, citiram ga: "Ne mislimo da je otvaranje svih klastera odjednom dobra ideja. Delom zato što mastilo na prvom još nije ni osušteno, a delom zato što bi to poslalo pogrešnu poruku zemljama Zapadnog Balkana, Srbiji, Albaniji, Crnoj Gori i Severnoj Makedoniji, koje godinama rade na članstvu u Evropskoj uniji." I pazi sad, ova izjava ima težinu. Mađarska koristi argument da bi žurba sa Ukrajinom i Moldavijom bila nepravedna prema državama koje čekaju mnogo duže. Srbija, na primjer, zvanično pregovara o članstvu od 2014. godine, a proces je blago rečeno spor. Crna Gora je otvorila pregovore još 2012. godine i sada dolazi Ukrajina, zemlja koja je ratom pogođena i želi da ubrza proces. Mađarska kaže ne tako brzo, stop. Ali ovdje priča dobija novi sloj. Mađarska nema direktnih zamjerki prema Moldaviji. Prema dostupnim informacijama, Budimpešta nije iznosila posebne zahteve prema Kišinjevu. Međutim, prema trenutnim pravilima proširenja EU, Ukrajina i Moldavija su grupisane u jednom pregovaračkom paketu. Napredak mora da teče sinhrono, to znači svaki prigovor na jednu zemlju automatski se odražava na drugu. I baš tu nastaje problem. Jer Mađarska ima konkretne zamjerke Ukrajini. Budimpešta već duže vreme izražava pritužbe u vezi sa položajem mađarske nacionalne manjine u Zakarpatju. Kijev se prema mađarskim vlastima ne odnosi prema etničkim Mađarima kako bi trebalo. Optužbe se odnose na jezičku politiku, na ograničavanje prava, na pitanja koja su za Budimpeštu izuzetno osjetljiva. I ovo nije nova tema, to je kamen spoticanja koji traje godinama. Međutim, sve ovo treba uzeti sa oprezom. Ono što je jasno jeste da Mađarska koristi svoju poziciju unutar EU da uspori proces i to je njihovo demokratsko pravo. Svaka članica ima moć da blokira, da uspori, da zahteva dodatna objašnjenja i to je, kažu evropske diplomate, deo igre. Ali pazi sad, evropske diplomatije ne isključuju da će se ovo pitanje ponovo naći na stolu već sljedeće nedelje. Zemlje EU će ponovo pokušati da obezbede saglasnost Mađarske. Pitanje hoće li Budimpešta popustiti ili će nastaviti sa blokadom. Ako su navodi tačni, Mađarska je spremna da igra na dugi rok. I sada da bismo razumjeli celokupnu sliku, moramo da se vratimo malo unazad. Pregovori o pristupanju Ukrajine i Moldavije EU zvanično su počeli 15. juna ove godine. Iako je Evropska komisija preporučila pokretanje ovog procesa još prije 2 godine, tek sada su razgovori dostigli praktičnu fazu. Prva pregovaračka grupa otvorena istog dana i to je bilo istorijski trenutak.
Ukupno postoji 6 pregovaračkih klastera, grupa formalnih poglavlja koje zemlja kandidat mora da zatvori prije nego što postane punopravna članica. Europska komesarka za proširenje Marta Kos ranije izjavila da se preostalih 5 klastera za Ukrajinu planira otvoriti već u julu, međutim, Mađarska je to zaustavila. Ali ono što je posebno zanimljivo jeste vremenska perspektiva. Ambasadorka EU u Ukrajini, Katarina Maternova, navela je 2030. godinu kao realan rok za potencijalno pridruživanje. To je 4 godine od sada. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen je naglasila da će nakon pokretanja pregovaračkog procesa Ukrajina i Moldavija samostalno napredovati ka članstvu, a njihov uspjeh će zavisiti isključivo od ispunjavanja potrebnih uslova i sprovođenja reformi. Ali istorija proširenja EU je puna primjera koji govore drugačije. Turska je najilustrativniji primjer. Zemlja pregovara o pristupanju od 2005. godine. 2 decenije kasnije proces ostaje nedovršen, a izgledi Ankare za punopravno članstvo prema mišljenju mnogih analitičara ostaju neizvesni. I to je ključno. Čak ni početak pregovora ne znači automatsko članstvo. Ne garantuje nikakav konkretan vremenski okvir. Put je dug, težak i pun prepreka, a sada na tom putu Mađarska je postavila novu prepreku. Ali zašto baš sada? Zašto Mađarska odlučuje da blokira proces u ovom trenutku? Ovo menja cijelu sliku. Prema pisanju Politika, mađarski ministar za EU Janoš Boka ranije izjavio da njegova zemlja ne smatra prikladnim brzim otvaranjem svih klastera. Tvrdi da bi takva žurba poslala pogrešan signal državama Zapadnog Balkana. I tu dolazimo do pitanja koje se nameće samo po sebi. Da li je Mađarska zaista zabrinuta za Srbiju i ostale balkanske zemlje ili se iza svega krije nešto drugo? Da li ovo možda pritisak na Kijev da promeni svoju politiku prema mađarskoj manjini ili je reč o široj geopolitičkoj igri u kojoj Mađarska pozicionira sebe kao lidera centralne Europe? I baš u tom trenutku, dok se ovo dešava na europskoj sceni, stiže još jedna vest koja menja kontekst. Peter Mađar je najavio proširenje Višegradske grupe. Višegradska grupa, podsjetimo, osnovana je 1991. godine od strane Mađarske, Poljske, Češke i Slovačke. Cilj je bio jačanje zajedničkih ekonomskih interesa, posticanje slobodne trgovine i saradnju u oblasti energetike. Sada Mađar želi da pozove nove članice, Hrvatsku, Austriju, Njemačku, Sloveniju i Rumuniju. I pazi sad, Hrvatska je na listi. Hrvatska koja je već članica EU i koja je prošla kroz dug proces pristupanja i sada Mađar kaže, Srednja Europa je prisutna, snažna i spremna da oblikuje sopstvenu budućnost. Da li ovo vidite? Sa jedne strane Mađarska usporava Ukrajinu i Moldaviju ka EU, a sa druge strane gradi svoj blok u centralnoj Europi. Nije isključeno da se radi o političkoj poruci Briselu. Mi imamo svoju agendu, mi imamo svoje interese i nećete nas pregaziti. Posljednjih godina Višegradska grupa je oslabljena unutrašnjim podjelama. Podjele su postale izraženije još dok je u Poljskoj na vlasti bila konzervativna stranka Pravo i pravda, bliska nekadašnjem mađarskom premijeru Viktoru Orbanu. Danas su obe zemlje na vlasti stranke koje pripadaju umerenoj desnici okupljene u okviru Evropske narodne partije. I to otvara mogućnost za redefinisanje budućnosti Višegradske grupe. Ali ono što je važno, Mađarska ne djeluje usamljeno. Iako je Budimpešta jedina blokirala pismo, to ne znači da nema simpatizera. Mnoge zemlje EU, prema navodima medija, tiho podržavaju oprez pristup prema Ukrajini, jer pitanje proširenja je uvijek bilo osjetljivo. Svaka nova članica donosi nove izazove, nove ekonomske terete, nova politička previranja. I sada se postavlja pitanje šta ovo znači za Ukrajinu i Moldaviju. One su se nadale da će uz aktivnu podršku Europske komisije ubrzati proces, ali Mađarska je pokazala da čak i uz podršku Brisela napredak zavisi od stava svih 27 članica i sve dok Budimpešta ima primjedbe, dalje ubrzanje je neizvesno. Ovo nije samo diplomatski spor, ovo je test za Europsku uniju u celini.
Da li EU može da zadrži jedinstvo dok se suočava sa spoljnim izazovima? Da li može da ubedi sve članice da podrže proširenje ka istoku ili će svaka zemlja vući na svoju stranu? I tu dolazimo do onoga što se dešava na terenu, daleko od diplomatskih salona, dok se u Briselu vode pregovori o tome ko će kada ući u EU. U Odesi se odvija nešto sasvim drugo. Prema informacijama koje se pominju, u Odesi je zauzeta crkva svetog kneza Aleksandra Nevskog. Ova crkva se nalazi na terenu vojne bolnice. Sveštenici i vernici Ukrajinske pravoslavne crkve održali su molitveno bdenje pozivajući svoje suvernike da se pridruže zajedničkoj molitvi u znak podrške crkvi i njenoj zajednici. Narodni poslanik Artem Dmitruk napisao je na svom Telegram kanalu da se ovaj incident može smatrati jednim od prvih te vrste u Odesi. Prema njegovim rečima, korišćen je kao test za buduće akcije, jer su pravoslavne crkve u gradu dugo ostale netaknute, a onda je palo prvo sveto mesto. Dmitruk je izjavio da župljani i pravoslavni vernici nisu uspjeli da odbrane crkvu i to je, kako kaže, zabrinjavajući znak. Ako pravoslavni hrišćani ne pokažu spremnost da brane svoje crkve, svoje sveštenstvo i svoje pastore, takve pljačke će se nastaviti. A njegove reči su oštre. Kaže da su sve nade u pravna rješenja u sudske sporove prazne priče i znak slabosti. Jedini pravi put, prema njegovom mišljenju, je odlučan otpor svima koji zadiru u sveta mesta i veru i dodaje, ako se to ne uradi, prvo će vam oduzeti crkve, a onda žene, domove i decu. Sada povežimo ove dvije priče, ljudi. Sa jedne strane, diplomatska borba u Briselu. Mađarska blokira Ukrajinu na njenom evropskom putu. Sa druge strane, unutar Ukrajine napetosti oko pravoslavnih crkava rastu. Da li su ove stvari povezane? Teško reći, ali ono što je jasno jeste da se Ukrajina suočava sa pritiscima iz više pravaca istovremeno. Možda je ovo slučajnost, možda nije, ali jedno je sigurno. Slika koja se pojavljuje je kompleksna. Ukrajina želi u Europu, ali Europa nije jedinstvena po tom pitanju. Ukrajina se suočava sa unutrašnjim izazovima, sa pitanjima vere i identiteta i sve se to dešava u pozadini rata koji traje već duže vreme. I pazi sad. Dok se ovo dešava, u regionu se prekraja mapa savezništva. Mađarska gradi novi blok u centralnoj Europi. Višegradska grupa se širi. Nemačka, Austrija, Hrvatska, Slovenija, Rumunija, sve su na listi potencijalnih novih članica. I pitanje je, da li je ovo odgovor na slabost Evropske unije? Da li je Mađarska gradi alternativni centar moći unutar Europe? Istorija nam pokazuje da se takve igre često završe neočekivano. Evropska unija je kroz decenije naučila da pregovara, da traži kompromise, da pronalazi rješenja, ali svaki put kada se pojavi ovakva blokada, postavlja se pitanje koliko je EU spremna da trpi unutrašnje podjele. Također, Mađarska je blokirala pismo. Pregovori o novim klasterima su odloženi. Ukrajina i Moldavija moraju da čekaju. Zapadni Balkan, Srbija, kako kaže Peter Mađar, ne sme da bude zakinut. I sve to zvuči razumno, ali da li je sve stvarno tako? Jer ako pogledamo dublje, pitanje nije samo u vremenu. Pitanje u tome šta Ukrajina zapravo dobija članstvom u EU. Da li je to sigurnosna garancija, ekonomska podrška ili je to više simbolički potez koji pokazuje kojoj civilizaciji Ukrajina pripada? Ako je odgovor simbolički, onda Mađarska ima pravo da kaže polako, ne žurite, ali ako je odgovor da je članstvo pitanje života i smrti za Ukrajinu, onda svaka blokada dobija drugačiju težinu. I baš tu dolazimo do suštine. Mađarska koristi svoje demokratsko pravo da blokira. To joj niko ne može oduzeti. Ali pitanje je šta se krije iza tog prava. Da li je to briga za Zapadni Balkan? Da li je to briga za mađarsku manjinu Zakarpatju? Ili je to poruka Ukrajini? Promenite svoju politiku prema nama, pa ćemo onda razgovarati. Ovo treba uzeti sa oprezom, jer, kao što rekoh, zvanično nema nezavisne potvrde o motivima. Mediji prenose izjave, ali izjave nisu činjenice. Ono što znamo jeste da je proces zaustavljen i da će se sljedeće nedelje ponovo pokušati da se Mađarska ubedi. A šta će se desiti ako Mađarska i dalje kaže ne?
Da li će EU pokušati da zaobiđe Budimpeštu? To je nemoguće, jer odluke o proširenju moraju biti jednoglasne. Svaka zemlja ima veto i to je možda najveća slabost EU. Jedan član može da zaustavi celu grupu. I sada dok razmišljamo o svemu ovome, postavlja se pitanje koje se tiče svih nas. Šta ovo znači za budućnost Europe? Da li je ovo početak kraja europskog jedinstva ili je to samo još jedan u nizu sukoba koji će se na kraju rešiti diplomatskim putem? Možda će Mađarska popustiti sljedeće nedelje, možda će pronaći kompromis, možda će Ukrajina pristati na dodatne garancije za mađarsku manjinu, možda će se sve rešiti na neki način, ali jedno je sigurno. Dok se ovo dešava, dok diplomate pregovaraju, dok se crkva u Odesi brani ili ne brani, dok se Višegradska grupa širi, mi gledamo živi proces. Proces koji oblikuje budućnost Europe, proces koji će odrediti gde su granice, ko su prijatelji, ko su saveznici, a ko su oni koji su ostavljeni po strani. I možda je najvažnija stvar koju treba razumeti ova: Europa se menja, granice se pomiču, savezi se preispituju i ono što juče je bilo nezamislivo, danas je stvarnost. Ukrajina je juče bila zemlja koja nije imala šanse da uđe u Europsku uniju, danas pregovara. Mađarska je juče bila poslušan član Europske unije, danas postavlja uslove. Višegradska grupa je juče bila mali regionalni blok, danas se širi. Sve se menja i pitanje je gde smo mi u svemu tome? Kako ove promjene utiču na nas? Da li smo posmatrači ili učesnici? Da li smo samo gledaoci koji prate vesti ili smo deo priče koja se piše? Evo na primjer Srbija. Peter Mađar izjavio da bi prebrzo otvaranje klastera za Ukrajinu poslalo pogrešnu poruku Srbiji. Ali šta to znači? Da li Srbija želi da joj se pošalje poruka? Da li Srbija želi da se proces uspori ili je sve ovo samo izgovor? Srbija je godinama na evropskom putu, pregovori napreduju sporo, postoje otvorena pitanja, a sada Mađarska kaže: vidite, mi brinemo o vama. Ne dozvoljavamo da vas neko preskoči, ali da li Srbija to vidi kao podršku ili možda kao nešto drugo? Ovo su pitanja koja nemaju jednostavne odgovore i zato je važno da pričamo o njima, da razmišljamo, da analiziramo, jer ono što se danas dešava u Briselu, u Odesi, u Budimpešti, to nisu udaljene priče, to su priče koje utiču na sve nas. Šta vi mislite o svemu ovome? Da li je ovo samo pritisak ili se iza svega krije mnogo veća igra? Pišite mi u komentarima jer vaše mišljenje me stvarno zanima. Svako dobro.